Glavna tačka dnevnog reda 31. sednice Skupštine opštine Stara Pazova bila je odluka o rebalansu opštinskog budžeta za 2023. godinu. Opštinski budžet za tekuću godinu nakon usvojenog rebalansa iznosi 4,2 milijarde dinara. Većinom glasova odbornika usvojene su izmene i dopune programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Čistoća za 2023. godinu, odluka o promjeni osnivačkog akta Opštinske stambene agencije, novi statut Centra za kulturu Stara Pazova, kao i izmene i dopune poslovnika Skupštine opštine Stara Pazova. U okviru istih usvojen je novi izgled elektronskog pečata Skupštine sa jedinstvenim serijskim brojem koji je sadržan u kvalifikovanom sertifikatu za elektronski pečat. Također, po novim pravilima, odbornici su dužni da svoj izostanak opravdaju pisanim putem. Unete su izmene o radu Komisije za rodnu ravnopravnost, koja razmatra predloge akata koji se upućuju Skupštini opštine iz rodne perspektive i razmatra lokalne akcione planove iz oblasti rodne ravnopravnosti. Zeleno svetlo je dobio i predlog da se nova ulica u bloku 9 u Novoj Pazovi nazove po doktoru Jovanu Raškoviću, političkom vođi Srba u Hrvatskoj krajem 80. i početkom 90. godina prošlog veka. Na dnevnom redu je bilo i razrešenje i imenovanje člana školskog odbora tehničke škole u Staroj Pazovi predstavnika roditelja. Sednici kojoj je predsjedavala Nataša Eror, od 53 prisustvovao je 41 odbornik.